Škole u Valjevu i okolini su dobro opremljene i prethodnih godina je dosta ulagano u njihovo sređivanje. Jednoglasno su se složili direktori osnovnih i srednjih škola na današnjem sastanku sa čelnicima grada Valjeva. Nakon nedavnog sastanka sa privrednicima, današnji je prvi u nizu susreta sa predstavnicima budžetskih institucija. Razgovaralo se o aktuelnoj ekonomskoj situaciji, problemima koje imaju, kao i o planovima škola u narednom periodu. Gradonačelnik Zoran Jakoljević je rekao da je grad svestan da je obrazovanje prioritet i da uprkos neizvesnosti oko realizacije republičkog budžeta, a samim tim i lokalnog, rukovodstvo grada će učiniti sve da se ova situacija najmanje odrazi na škole. Na osnovu realizacije prihoda budžeta u prvom kvartalu ustanovili smo da je potrebno da redukujemo troškove budžetskih korisnika. Današnjim razgovorom treba da zajednički odlučimo gde se može uštedeti, a da se ne ugrozi funkcionisanje škola, rekao je gradonačelnik. Novo gradsko rukovodstvo je zadržalo tendenciju ulaganja u škole povećanjem sredstava za obrazovanje i dečju zaštitu. Prilikom formiranja budžeta za 2009. samo kod obrazovanja se ništa nije smanjivalo izuzev ukidanja jubilarnih nagrada na osnovu uredbe vlade Srbije. Sredstva za obrazovanje su sa prvobitnih 142 miliona povećana za 11 miliona dinara, rekao je zamenik gradonačelnika Stanko Terzić, i ponovio da se neće odustajati od prioriteta kao što je nastavak izgradnje škole u Brđanima, ali da se mora realno sagledati situacija. Direktori škola su pokazali razumevanje za situaciju i izrazili spremnost da do maja meseca ne ulaze u nove investicije. Do tada bi trebalo da bude jasnija slika oko prihoda iz republičke kase. Na današnjem sastanku je bilo reči i o cenama grejanja koje dodatno opterećuju školske budžete. Rukovodstvo grada je obećalo da će do iduće grejne sezone biti regulisano da se cene obračunavaju po potrošnji, a ne na osnovu kvadrata, kao što je sada slučaj. Na današnjem sastanku sa direktorima gradskih osnovnih i srednjih škola i škola sa seoskog područja, pored gradonačelnika i zamenika gradonačelnika, prisustvovali su i načelnik školske uprave Valjevo Veroljub Lazarević, načelnica gradske uprave za društvene delatnosti, finansije, imovinske inspekcijske poslove Jelica Stojanović, načelnica odeljenja za privredu i finansije Milena Jovanović i načelnica odeljenja za društvene delatnosti Zora Bojičić. Kaže se u saopštenju Odseka za informisanje i protokol grada Valjeva.